kao što znate, Republika Srpska, federacija ali državna zajednica Bosne i Hercegovine je 100% zavisna od Rusije i ruskog gasa. Konkretnim odnosom ruskih partnera, čak je prolongiran onaj dug koji je imala federacija Bosne i Hercegovine i cijena se izračunava po naftnoj formuli, tako da Republika Srpska, federacija i Srbija imaju najbolju cijenu plina ili gasa u regionu. Biće ga dovoljno, naravno, saradnja tehničke prirode je dobra. Mi imamo korektnu saradnju i sa BH gasom. Ono što stoji kao problem, što je predsjednik govorio, to je uredba vlade federacije kojom se ograničava protok gasa kroz federalni gasovod. Nadam se da će se to ubrzo riješiti. Cijena za ovaj kvartal je dobra, u odnosu na prošlu godinu ona će biti dosta niža i tako da neće biti problema što se tiče snabdjevanja gasom.